Dobar dan, pratite ovo Ben Info, ja sam Adrijana Kurtiša. Vijesti dan. U Njujorku sastanak o reformi UN-a. Sve spremno za zasjedanje Generalne skupštine. Potpisan ugovor o transportnoj zajednici između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, čime je naša zemlja zvanično pristupila transportnoj zajednici. Radnici Željeznica Republike Srpske osmi dan štrajkuju glađu. Stanje sa mijanmarskom manjinom Rohinja se pogoršava iz sata u sat. U fokusu javnosti je Njujork, gdje su se okupili svjetski zvaničnici pred početak zasjedanja Generalne skupštine UN-a. Kao uvod u ovaj događaj poslužio je sastanak na visokom nivou koji je organizovao Donald Trump, a čija je glavna tema reforma UN-a. U Njujorku boravi i BH delegacija. Oči svijeta uprte su u američkog predsjednika koji je na ovom sastanku obrazložio i novi nacrt političke deklaracije koja sadrži 10 tačaka. U njima se po riječima Trumpa podržavaju napori UN-ovog glavnog sekretara Antonija Guterresa da potakne reformu UN-a. Trump je ranije okarakterisan kao veliki kritičar načina poslovanja glomazne UN-ove birokratije. Zbog toga namjerava iz američkog budžeta umanjiti izdvajanje za rad ove organizacije. Generalni sekretar UN-a smatra da se organizacija mora adaptirati novim izazovima i svjetskim prijetnjama. UN stoji na istinskim i uzvišenim ciljevima. To uključuje dostojanstvo svakog čovjeka i očuvanje međunarodnog mira. UN u postizanju ovih ciljeva se može poboljšati kroz hranjenje gladnih, osiguravanjem uništenih područja i osnaživanjem žena i djevojaka u mnogim društvima širom svijeta. Ipak, u posljednjim godinama UN nisu opravdale svoje postojanje, te su kroz svoj birokratski sistem progutale ogromnu količinu novca, gotovo duplo više nego 2000. godine, a mi ne vidimo rezultate koji su jednaki ovim ulaganjima. O rezultatima ovog sastanka ostatak svijeta bit će informisan i na Generalnoj skupštini UN-a, čije zasjedanje počinje sutra, a koju prati BH delegacija, na čijem čelu je predsjedavajući predsjedništvo Dragan Čović, kao i ministar vanjskih poslova Igor Crnadak. O ovom događaju izvještavaće 2000 akreditovanih novinara iz cijelog svijeta, a u bazu UN-a u Njujorku uveliko pristižu svjetske delegacije, koje zbog izmijenjenog režima saobraćaja imaju prednost čak i nad pješacima. U svakom trenutku spremno se i blokirati glavne saobraćajnice ukoliko to sigurnosna situacija bude zahtijevala, kako bi se državne delegacije pravovremeno zaštitile i evakuisale. U poslijepodnevnim satima predsjedavajući Vijeće ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić i Evropska komesarka za transport i mobilnost Violeta Bulc u Briselu su potpisali ugovor o transportnoj zajednici između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, čime je naša zemlja zvanično pristupila transportnoj zajednici. Potpis znači da će biti odblokirana sredstva za 4 odobrena projekta, a radi se o višemilijonskom grantu ili više od 500 miliona maraka. Današnje potpisivanje i pristupanje ugovora o transportnoj zajednici je za nas izuzetno važno iz brojnih razloga, ja ću navesti kratko samo dva, zbog činjenice da će naša ukupna infrastruktura biti usklađena etapno sa normativima i standardima koji važe u Evropskoj uniji, a to za nas znači razvoj naše infrastrukture kao preduvjet ekonomskog razvoja, povezivanja sa regijom i sa Evropskom unijom. I naravno drugi izuzetno važan razlog jeste da sa današnjim potpisivanjem ovog ugovora smo realizirali bazni preduvjet koji će nam pomoći da uđemo u operacionalizaciju projekata koje je Bosna i Hercegovina dobila na posljednjem samitu u Trstu, a riječ je o 4 izuzetno važna transportna projekta koji će pomoći izgradnju autoputeva i luka, a samim tim i dalji ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine. Radnicima Željeznica Republike Srpske, koji osmi dan štrajkuju glađu, danas se pridružio i dio članova njihovih porodica, radne kolege i članovi udruženja Restart Srpska. Razočarani su jer sa njima niko ne razgovara, ali poručuju da ne odustaju od svojih zahtjeva. Danas, tokom osmog dana štrajka glađu radnika Željeznica RS-a, u znak podrške okupile su se radne kolege, prijatelji i porodice 12 radnika koji su u štrajku. Bez obzira na to, niko od nadležnih za ispunjavanje njihovih zahtjeva nije im se obratio. Ono što boli me kao čovjeka da nas osmi dan
niko u ovoj državi nije obišao. Ni od institucija, ni ministarstava, ni vlade, ni sindikata, saveza i konfederacije za koje odgovorno tvrdim da su žuti sindikat, odnosno produžena ruka vladajućih. Jednostavno ne znamo više s kim da porazgovaramo ovim problemima. Predsjednik samostalnog sindikata saobraćajno-transportne djelatnosti Željeznica Republike Srpske Zlatko Marin kaže da su spremni da nastave štrajk i da nakon medicinske intervencije, budući da su protekla dva dana četvorica radnika završila u hitnoj pomoći. Dolazi, vjerovatno će dolazi do otkazivanja nekih dijelova organa i ostalo, tako da vidjet ćemo. Račune dobivamo, iako smo dobili jutros informaciju, eto da se gospođa premijerka udostojila da obavijesti da će biti sve isplaćeno nama to, odnosno da se neće naplaćivati računi. Zar mi to nemamo pravo po zakonu? Radnici traže da im se isplate naknade za topli obrok i prevozi iz ove godine, kao i da im se omogući ovjera zdravstvenih knjižica. Predstavnici kampanje Voda odbrana Sarajeva predali su predsjedavajućoj Skupštine kantona Sarajevo Ani Babić poziv da sazove vanrednu sjednicu Skupštine povodom krize u vodosnabdjevanju. Do sada je blizu 3000 građana potpisalo protestni poziv Skupštini kantona, a akcija će biti nastavljena i tokom ove sedmice, saopštili su organizatori kampanje. Problemi sa redukcijama traju već godinama, sada imamo skoro vanredno stanje. Skupština kantona ima sva moguća sredstva na raspolaganju da što prije počne rješavati ovaj problem. U suprotnom, ulazimo u zimsku sezonu kada nema građevinskih radova, cijeli rješavanje problema će se produžiti do proljeća, što samo znači da će građani Sarajeva još dulje biti u vanrednoj situaciji bez redovnog vodosnabdjevanja. Ustavno-pravna komisija predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine prihvatila izmjene i prijedlog zakona o dopunama krivičnog zakona i prijedlog zakona o dopuni izbornog zakona. Nakon što 4 puta nije mogla da se održi sjednica komisije, izmjene i dopune ovih zakona sada su prihvaćene i u srijedu će se naći pred poslanicima predstavničkog doma. Prijedlog zakona o dopuni izbornog zakona Bosne i Hercegovine predviđa zabranu kandidovanja na izborima osuđenima za ratne zločine, dok prijedlog zakona o dopunama krivičnog zakona Bosne i Hercegovine predviđaju zabranu negiranja genocida. Podršku izmjenama dali su poslanici SBB-a, SDA, DF-a i Nezavisnog bloka. 3 člana komisije bila su protiv, i to Aleksandra Pandurević iz SDS-a, Momčilo Novaković iz NDP-a i Nikola Lovrinović iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. Dakle, negiranje genocida i sve ono što stoji u prijedlogu gospodina Bečirovića treba biti sankcionisano. Dakle, to su neke osnovne i evropske i demokratske vrijednosti. Takvi zakoni nisu nimalo čudni, jeli, u zemljama Evropske unije, prema tome zašto ne bi imali to isto u Bosni i Hercegovini. Nakon nastavka sjednice održana je i redovna na kojoj su podržane izmjene krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koje je predložila Aleksandra Pandurević. Novim izmjenama ukinuta je sadašnja zakonska mogućnost da između ostalog i povratnici sa stranih ratišta mogu zatvorsku kaznu zamijeniti novčanom i da imaju pravo na prijevremeni otpust. Više se, ukoliko ovo prođe, a jednoglasna podrška danas na komisiji ukazuje da će proći, neće se više moći kazna zatvora za ta djela zamijeniti za novčanu kaznu, i ovo je zaista jedan pozitivan prijedlog zakona i mi to u potpunosti podržavamo. U velikom interesu Bosne i Hercegovine, njene teritorijalne cjelovitosti, ustavnog poretka. Podržan je i prijedlog zakona o izmjeni i dopuni zakona o ministarstvima i drugim organima uprave Bosne i Hercegovine. Nastavku vijesti svijeta, stanje sa mijanmarskom manjinom Rohinja se pogoršava iz sata u sat. Situacija je naročito otežana nakon posljednjih monsunskih kiša koje su pogodile izbjegličke kampove. Jaka monsunska kiša pogodila je područje Cox's Bazara gdje se nalaze izbjeglički kampovi Rohinja koje bježe iz Mijanmara pod pritiskom vojne ofanzive. U kampovima se nalazi na stotine izbjeglica kojima su higijenski uslovi skoro pa nikakvi, a kiša i olujno nevrijeme stanje su samo pogoršale. Na samoj granici sa Bangladešom i u ovoj zemlji ih je oko 400.000. Ipak, vlasti ne dozvoljavaju miješanje domicilnog stanovništva sa izbjeglicama. Takve poruke su jasne i glasne. Hotel
Hladnu dobrodošlicu Rohinje su dobile i u Indiji. Njih 16.000 je zvanično registrovano u ovoj zemlji, a pretpostavlja se da je mnogo veći broj i dalje neprijavljen. Okružni sud donio je odluku o deportaciji u Mijanmar. Ljudi su očajni. Bolje da nas vlada odmah ubije ili zatvori nego da nas pošalje nazad. Ako nas deportuju, vlasti u Mijanmaru će nas uhvatiti i iseći na komade i ispeći na vatri. Tako nam se neće znati ni za grob, niti ćemo biti dostojno sahranjeni. Brojne međunarodne organizacije uključile su se u dostavu humanitarne pomoći, što je u ovoj situaciji nedovoljno, a pozive su uputili i svjetski lideri. Posljednji među njima je apel supruge turskog predsjednika Emine Erdogan upućeno svim prvim damama svijeta. Svjedočiti ljudskoj tragediji na koju je međunarodna zajednica zatvorila uši i odbila vidjeti, zaista je velika sramota. Bilo je veoma bolno čuti priče velikog broja žena čije su kuće zapaljene, koje su silovane i čiji su muževi i djeca ubijeni pred njihovim očima. U pismu Emina poziva supruge predsjednika svijeta da ulože mnogo napora na humanitarnom planu i na taj način pokrenu međunarodnu zajednicu da napravi prve iskorake. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda ponestalo je opcija za obuzdavanje nuklearnog programa Pjongjanga, kazala je ambasadorica SAD-a pri UN-u Nikki Haley. Ambasadorica SAD-a pri Ujedinjenim narodima Nikki Haley rekla je da je u Vijeću sigurnosti UN-a urađeno sve što je moguće kako bi se zaustavio nuklearni program Sjeverne Koreje. Iscrpili smo skoro sve što Vijeće sigurnosti za sada može uraditi. Pokušavamo sve druge mogućnosti, ali je u igri mnogo vojnih opcija. Vijeću sigurnosti UN-a ponestalo je opcija za obuzdavanje nuklearnog programa Sjeverne Koreje i tu stvar ćemo vjerovatno morati predati Pentagonu. Podsjetimo, Sjeverna Koreja ispalila je u petak još jedan projektil koji je preletio preko sjevernog dijela Japana te pao u Tihi okean, što je izazvalo osude zemalja u regiji i potaklo održavanje nove vanredne sjednice Vijeća sigurnosti UN-a. Projektil je letio blizu 3700 km, dosegavši maksimalni uspon od 770 km prema južnokorejskim izvorima. U međuvremenu, Sjedinjene Države i Južna Koreja dogovorile su se da će pojačati pritisak na Sjevernu Koreju nakon zadnjeg testa s projektilom. Vijeće sigurnosti nametnulo je nove sankcije Sjevernoj Koreji zbog nuklearnog i balističkog programa nakon sankcija prije 5 sedmica, za koje se očekuje da će ta zemlja izgubiti blizu milijardu dolara od 3 milijarde godišnjih prihoda od izvoza. Vraćamo se u našu zemlju. Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine obilježio je drugu godišnjicu od ponovnog otvaranja vrata muzeja za javnost. U ovom periodu realizovano je 11 izložbi, 26 različitih aktivnosti, poput radionica, projekata te objave dviju publikacija. Stvarni i trenutni problemi funkcionisanja ove institucije su sljedeći. Očekuju se sredstva za rad od Federacije Bosne i Hercegovine. Muzej radi s trećinom potrebnih uposlenika, a ipak smanjuje dugove. Pravni status je i dalje neriješen. U proteklih godinu dana Zemaljski muzej je imao nešto manje posjetilaca nego godinu prije. Ukupan broj je oko 80.000, s tim da smo imali 35.000 prodati karata, sve ostalo je besplatan ulaz. Tri ambasade naročito se ističu u dosadašnjem radu muzeja, Francuska, SAD i Austrija. Njihovi predstavnici i ambasadori bili su i danas prisutni. Francuski ambasador najavio je obnovu prostorije te modernizaciju i napređenje uslova čuvanja i prezentacije jednog od najvrednijih predmeta bosansko-hercegovačkog kulturnog nasljeđa, Sarajevske Hagade. Dakle, mi finansiramo izgradnju ove prostorije u kojoj će se čuvati i prezentovati čuvena Sarajevska Hagada. Naš partner je UNESCO, s kojim radimo već više godina na obnovi zapuštenih kulturnih mjesta u Bosni i Hercegovini. Radovi će uskoro biti završeni, pa ćemo moći otvoriti ovaj novi prostor za nekoliko sedmica. Posjetioci će imati bolji pristup Hagadi, koja će imati i bolju zaštitu. Svi strani predstavnici istakli su da je pomoć koju pružaju njihove ambasade nedovoljna za kvalitetan rad muzeja, te da bi se u probleme Zemaljskog muzeja više trebali uključiti vlasti u Bosni i Hercegovini.
I za kraj ćemo o vremenu. Nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom očekuje se sutra. Najmanje padavine bit će na istoku i sjeveru istoku Bosne. Vjetar slab do umjeren na sjeveru Bosne istočni, sjeveru istočni, a u ostalim područjima uglavnom južni i jugoistočni. Jutarnje temperature od 8 do 14, na jugu od 16 do 20. Najviše dnevno od 19 do 25 stepeni. Toliko u Obeninfu, u nastavku slijede sportske aktualnosti. Doviđenja.